Jelenica. Odlična trka. I presjekli dva trena se prava. Vidimo Aleksa Kijanović, Stefan Drastičov, Kijanović, 680. All these minutes. Tipski Toro, mate. Andreas Svedan, 7:99. Ustavi 4. Ajmo, Jole! Stefan Kajoš ide sam nastavlja Tvoja Zeda. Kajoš 7:20. I prema za Drastičov bio na Milić, ali sada Padarika. 7:30. I preskače. Kijanović da se osli, Gulaj, ali Kijanović 6:79.
Izvaduje zato Mandić. Mandić. Ode Drče. Ode Drče. Vanja Drčac. Gracias.